Dobra vest za Zvezdu i Partizan. Francuzi ne žele u Euroligu naredne sezone. Čelnici Burga smatraju da nemaju dovoljno uslova da se nađu u elitnom društvu ukoliko osvoje Evrokup. Uz mnogo muke košarkaši Burga uspeli su da se plasiraju u finale Evrokupa, pošto su nakon 3 dramatične utakmice savladali Bešiktaš. Meč u Francuskoj obeležio je Dušan Alimpijević, koji je opravdano pobesneo nakon jedne sudijske odluke, a srpski trener morao je u slačionicu pre nego što se meč završio. Burg će se kroz 10 dana za titulu Evrokupa boriti protiv još jednog francuskog tima u Pariza. Pobednik će steći pravo da se naredne sezone takmiči u Euroligi, ali čelnici Burga nisu oduševljeni tim luksuzom. Naime, prvi čovjek kluba, Julian Desbote, rekao je da će čelni ljudi Burga dobro razmisliti ukoliko osvoje Evrokup i plasiraju se u Euroligu. Glavni problem je dvorana, budući da grad Burg ima oko 40.000 stanovnika i nema halu koja zadovoljava kriterijume elitnog takmičenja. Teško je bilo šta pričati unapred, ali Evroliga nosi mnogo više opasnosti nego dobrobita iz ovog ugla. Za 10 dana igramo finale i tada ćemo i znati, rekao je Desbote. Ukoliko Burg osvoji Evrokup, a potom odluči da odustane od takmičenja u Evroligi, ili Crvena Zvezda i Partizan imali bi problem manje naredne sezone. Još uvijek nije poznato da li će beogradski večiti biti deo elitnog društva i naredne godine, zbog čega bi odluka Burga mogla da bude veoma značajna. Ipak, prošle sezone je Gran Canaria rešila da ne igra Evroligu iako je osvojila Evrokup, a čelnici elitnog takmičenja su poziv uputili drugom španskom klubu u Valenciji.